prisustvuje 40 odbornika. Konstatujem da sednici prisustvuje 40 odbornika i da postoji kvorum za rad i odlučivanje i otvaram 10. sednicu Skupštine grada Novog Pazara. Izvolite, odbornik Nervin Dražen. Poštovani prisutni, želim ovom prilikom da vam se kratko obratim. Naime, u opštem smislu, svrha političkog delovanja jeste da se poboljša kvalitet života građana, da oni to osete kroz poboljšanje životnih uslova i pružanje šanse za aktivnijim učešćem u društvenom životu. Kroz svoje delovanje u ovoj skupštini pokušao sam da onima koji su mi ukazali poverenje kao odborniku to i ostvari. Međutim, svestan sam da je to kroz opoziciono delovanje veoma teško ostvarivo, što nažalost nije svesno rukovodstvo stranke koje želi da sav teret svog političkog nečinjenja prebaci na odbornički klub SDA. Ja to ne želim na takav način da prihvatim. U svom zajedničkom radu sa svojom drugom porodicom, odbornicima SDA, kojim ovom prilikom želim da se iskreno i od srca zahvalim na dosadašnjoj saradnji, iznosio sam niz predloga koji bi u mnogome pomogli ostvarenju ciljeva zbog kojih smo svi mi odbornici ovdje zajedno. Ovom prilikom ja želim puno sreće u daljem radu. Zavrljam se također i predsjedniku stranke, gospodinu Rubinu, koji je u posljednjem periodu određenim delovanjem, stavovima i odnosom prema nama otklonio mnoge nedoumice lično meni i dobrim delom mi pomogao da donesem ovakvu odluku. Naime, želim ovom prilikom da obavestim Skupštinu da ja od danas nastupam kao samostalni odbornik. Koliko se uzo? Od vladajuće većine očekujem da u narednom periodu pomogne izglasavanje i realizaciju svih dobrih predloga, bilo da su od strane opozicije ili iz redova njihovih odbornika, jer samo time možemo da pokažemo jedinstvo. Lično ću podržati svaki predlog koji smatram korisnim za lokalnu samoupravu i njene građane. Želim da verujem da će gradske vlasti naći razumevanja smoći sredstava i snage da realizuju projekte i pristupe rešavanju problema u svim mesnim zajednicama i da to čine po prioritetima onako kako je neophodno za mesne zajednice. Konkretno u petoj mesnoj zajednici prioriteti su obezbeđenje zone škole Vuk Karadžić implementacijom saobraćajno-tehničkih mera, izgradnje igrališta na predloženoj lokaciji u petoj mesnoj za oba ova predloga postoje urađeni projekti i peticije građana i savjeta roditelja i očekujem to da se brzo reši. Također, rekonstrukcija sportskih terena u krugu škole Vuk Karadžić i asfaltiranje sporednih ulica u naselju Rasadnik i Hadžet. Zahvaljujem se. Poštovani odbornici, u materijalu uz poziv za sednicu dobili ste predloženi dnevni red. Pre prelaska na usvajanje predloženog dnevnog reda, da li se neko javlja za dopunu dnevnog reda? Izvolite, odbornik Muamer Bačanac. Uvaženo predsjedništvo, uvažene kolege, odbornici, selam alejkum. Želim da prva tačka današnje reda od opaska bude izbor drugog zamjenika predsjednika Skupštine. Izvolite, odbornik Petrović. Uvaženi odbornici, poštovano predsjedništvo, selam alejkum i dobrodošli. Ima nekoliko predloga od opaske tačaka. Prvi predlog jeste predlog rješenja o razrješenju članova školskog odbora osnovne škole Selakovac iz reda predstavnika lokalne samouprave. Drugi predlog jeste predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovne škole Selakovac iz reda predstavnika lokalne samouprave. Treći predlog jeste predlog rješenja o razrješenju članova školskog odbora osnovne škole Saonica iz reda predstavnika lokalne samouprave. Treći predlog jeste predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovne škole Saonica predstavnika lokalne samouprave. I zadnji predlog jeste predlog rješenja izbora zamjenika javnog pravobranioca. Na kraju bih predložio da ove dopunske tačke ne dozvoljavaju da budu poslane predložene dopunske tačke doktora Muamera Bačanca, a da budu pre predložene dnevnog reda koji je dostavljen na prijavu poziv za sednicu. Hvala. Da li se još neko javlja za dopunu dnevnog reda? Sada prelazimo. Izvolite. Odbornik
poštovani odbornici, poštovani prisutni, selam aleikum. Odbornička grupa SDA Sandžaka će i danas, kao i na prethodni 12 sjednica, i to tražim da uđe u zapisnik, da je to danas 13. put, da mi tražimo istu jednu temu, životno važnu temu, da se o njoj raspravlja, da se o njoj razgovara. Zašto tražim da to uđe u zapisnik i da se zna da je ovo 13. put i da je toliko vremena prošlo od kad mi potenciramo da se o ovoj temi govori, od kad ste vi u jednom navratu prihvatili da se o toj temi govori i da se o toj temi ozbiljno raspravlja, da se donesu ozbiljni zaključci i da se nadležni, odgovorni pozovu na rešavanje i da se ukaže na to ko je uzrok problema i ko je onaj koji probleme ne rešava. Vidjeli smo samo u prethodnih nekoliko dana, desilo se to da imamo napad na jednu osobu koja je u ovoj prostoriji. Imamo sinoć, smo imali dojavu o postavljanju bombe u centru grada, imamo osobu koja je poginula u saobraćaju i vi ostajete, gospodo iz vladajuće većine, ravnodušni na sve te stvari koje se dešavaju i pored toga što odbornici SDA Sandžaka, a i odbornici druge opozicione grupe na to mnogo puta ukazuju i mnogo ćete vi krivice imati na svojim svojim leđima, nositi nakon ovog mandata u kojem niste ništa učinili po ovom pitanju. Tako da mi predlažemo da i danas predlažemo da, pošto vi ne želite da se sazove posebna sjednica, a ne odustajemo ni od tog zahtjeva, da pozovemo nadležne organe da ovdje budu prisutni i da o tome ozbiljno pristupimo tom problemu, analitički o tome razgovaramo i lociramo najkritičnije tačke i zajedno uđemo rešavati tih stvari. Druga stvar, i dalje tražimo posebnu sjednicu na kojoj će se razgovarati o bezbjednosti u gradu Novog Pazara. A tražimo i da se na današnjoj sjednici pokrene to pitanje. Također želimo da danas ponovo da predložimo da govorimo o stanju po pitanju nezapošljenosti u gradu Novom Pazaru. Znamo da ti procenti po izvještajima zvaničnih institucija u gradu Novom Pazaru od 2008. godine, od kad je ova vlast, stalno su sve veći i veći. I pored toga što smo imali i te 2008. najavljivanje prirodnog buma, najavljivanje blagostanja u Novom Pazaru, i pored toga što smo i 2012. godine imali najave od čelnih ljudi ovog grada, ljudi koji su učestvovali u toj kampanji, da će doći do novih zapošljavanja, govorilo se o stotinama zapošljavanja. Sam gradonačelnik je u više navrata govorio o tome i u novogodišnjim emisijama i najavljivao sljedeća godina bit će dobra. Stotine i stotine zapošljavanja od koji građani Novog Pazara nisu vidjeli niti jednu. Tako da moramo danas razgovarati o tome, moramo pripremiti i predložiti hitne mjere, jer mi ne znamo šta ova vlast po tom pitanju radi. Mali preduzetnici se gase, naši proizvođači tekstila ima ih sve manje i manje, ovi veliki imaju velike probleme, mali proizvođači obuće također su u istim problemima, mi moramo ljudima pomoći. Možda će neko reći da ovo izlazi iz ingerencija grada Novog Pazara, ali ne izlazi iz ingerencija lokalne samouprave, to je ono što ste vi sami obećali i niste ispunili građanima Novog Pazara. Zahvaljujem. Odbornik Uvaženo predsjedništvo, poštovani prisutni, dvije tačke dnevnog reda. Prva je rasprava o neuspjehu privatizacije Uniprom. Tražimo ovdje izveštaj zašto je propala privatizacija Uniproma, samo mi nemojte reći da vi niste nadležni za te stvari, nego je to nadležnost Agencije za privatizaciju, jer bi bilo mnogo, pošto i svi u gradu znaju ko je trebao da kupi Uniprom, da se radi o određenim licima sa kapitalom koji je u najmanju ruku steče kontroverzno. A ovu tačku dnevno prije tražim u kontekstu sve većeg iseljavanja Bošnjaka i Sandžaka. Čak se govori o podatku da je
samo u prošloj godini oko 10.000 naših ljudi trajno napustilo Sandžak i u tom kontekstu pitamo šta bi sa onim silnim najavljivanim investicijama. Jako je važno da o tome raspravljamo i zbog toga i u kontekstu iseljavanja i u kontekstu privatizacije Uniproma predlaže ovu tačku dnevnog reda. Način i okolnosti pod kojima je donijet budžet. Jako je važno, pošto imamo informacija da je bilo tu krivičnog djela trgovine uticajem, da su određeni odbornici ostali bez posla, a da su članovi familije, porodice određenih odbornika, zahvaljujući to i time što su glasali za budžet, dobili posao. U tom kontekstu tražimo raspravu o odgovornostima pod kojima je dobio budžet. Hvala. Sada prelazimo na glasanje o svakoj predloženoj dopuni dnevnog reda pojedinačno. Stavljam na glasanje predlog dopune dnevnog reda odbornika Muamera Bačevca, predlog izbora drugog zamjenika predsjednika Skupštine grada Novog Pazara. Ko je za? 26. Protiv? Mi nismo za njih pove podarku. 14. Uzdržanih? Nema. Hvala. Konstatujem da je usvojen ovaj predlog za dopunu dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv 14, uzdržanih nije bilo. Sada stavljam na glasanje drugu dopunu dnevnog reda odbornika Mirzeta Bektovića, predlog rješenja o razrješenju članova školskog odbora osnovne škole Selakovac iz reda predstavnika lokalne samouprave. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je usvojen ovaj predlog sa 26 glasova za, protiv i uzdržanih nije bio. Sljedeći također predlog za dopunu dnevnog reda odbornika Mirzeta Bektovića, predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovna škola Selakovac iz reda predstavnika lokalne samouprave. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojen ovaj predlog sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeći također predlog za dopunu dnevnog reda odbornika Mirzeta Bektovića, predlog rješenja o razrješenju članova školskog odbora osnovna škola Osavnica iz reda predstavnika lokalne samouprave. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojen ovaj predlog sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeći također predlog odbornika Mirzeta Bektovića, predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovna škola Osavnici iz reda predstavnika lokalne samouprave. Ko je za? 26. Protiv? Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojen ovaj predlog sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeći također predlog je predlog odbornika Mirzeta Bektovića, predlog rješenja o izboru zamjenika gradskog javnog pravobranioca. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojen ovaj predlog sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeći predlog za dopunu dnevnog reda odbornika Fahrudina Džekića, posebna sjednica o bezbednosti grada Novog Pazara. Ko je za? 16. Protiv? Da li su još dve za? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da ovaj predlog nije usvojen sa 16 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeći također predlog, samo malo mir, ja ne mogu sjeti da čujem što čita. Predlog odbornika Fahrudina Džekića,
rasprava o stanju nezaposlenosti. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da ovaj predlog nije usvojen sa 15 glasova za, protiv, uzdržani nije bilo. Sljedeći predlog je za dopunu dnevnog reda odbornika Admira Muratovića, rasprava o privatizaciji Uniproma. O neuspeloj privatizaciji Uniproma i iseljavanja Bošnjaka. Ljudi, dobro. Dobro, i iseljava, ovako, rasprava o neuspeloj privatizaciji Uniproma i iseljavanja 10.000 ljudi. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da ovaj predlog nije usvojen sa 15 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeći također predlog za dopunu dnevnog reda odbornika Admira Muratovića, način i okolnosti pod kojim je usvojen budžet. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Ja sam protiv. A, pa on kaže nema. Ja sam protiv. Jedan protiv. Ko je za? Ko je za? Zašto? Evo da ponovim. Za predlog za dopunu dnevnog reda odbornika Admira Murantovića, način i okolnosti pod kojim je usvojen budžet. Ko je za? Ko je za? 13. Protiv? 1. Uzdržani? Ne. Konstatujem da nije usvojen ovaj predlog za dopunu dnevnog reda sa 13 glasova za i protiv 1, uzdržani nije bilo. Sada prelazimo na usvajanje dnevnog reda u celini sa usvojenim ovim dopunskim tačkama, s tim na predlog odbornika Mirze Trbetovića da se ovim usvojenim dopunskim tačkama raspravlja prije redovnih dnevnih tačaka. Ko je za? Veđe nam je materijal. Protiv? Za dopunske. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojen dnevni red u celini sa ovim usvojenim tačkama, s tim da se ovim usvojenim tačkama raspravlja prije dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv, uzdržani nije bilo. Sada prelazimo... Podelivala materijala. Trebali ste još prije. Ćemo da znamo. Sada prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Prva tačka dnevnog reda je predlog odluke o formiranju gradskog štaba za vanredne situacije. Prva tačka dnevnog reda je predlog izbora drugog zamjenika predsjednika Skupštine grada Novog Pazara, Šerifa Marutića. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Izvolite, odbornik Omer Bačevac. Uvažene koleginice i kolege odbornici, predlažem da za drugog potpredsjednika Skupštine grada izaberemo gospodina Šerifa Marukića, koji je rođen 1970. godine u Hanoveru u Nemačkoj. Diplomirao je višu poslovnu školu u Univerzitetu u Beogradu. Nakon završene više poslovne škole diplomirao na Ekonomskom fakultetu u Novom Pazaru na Internacionalnom univerzitetu i u Novom Pazaru stekao stručni naziv diplomirani ekonomist. Tokom svoje karijere Šerif Marukić se bavio preduzetništvom, ali je obnašao veliki broj važnih javnih funkcija. Jedan je od osnivača Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru i veliki dio svoje karijere proveo je radeći u medijima, i to kao direktor radija RefRef i direktor televizije Jedinstvo. Generalni je sekretar Bošnjačke demokratske zajednice i odbornik u ovom našem lokalnom parlamentu. Ja bih stoga pozivam sve odbornike da glasaju za našeg kolegu
i da na taj način pojačamo naš kapacitet i demokratski i profesionalni i u boljem funkcionisanju ovog skupštinskog saziva. Dajem riječ. Izvolite, odbornik Sea Šačirović. Uvažena predsjednice, dame i gospodo, uvaženi mediji, dragi građani. Mi vidimo ovdje danas da je ponovo na snazi jedna atmosfera kao da smo na pijaci, gdje se za potrebe opstanka na vlasti i očuvanja većine izlazi u susret i onima koji su na zadnjim izborima dobili samo 250 glasova. Znači, ova zgrada u kojoj smo mi danas ima preko 300, možda i više upošteni. Ni oni nisu glasali za ljude koje vi predlažete na odgovorne funkcije u ovom predstavničkom tijelu građana i najvišem zakonodavnom organu naše države. Ovo što ste pročitali nisu neke reference, one apsolutno vama nisu ni bitne, bitno je da imate većinu, da očuvate vas, pa makar se radilo i o ljudima koji apsolutno ni na koji način nisu zaslužili da obnašaju ovakve odgovorne, časne funkcije i zasigurno građani nisu glasali da vi shodno vašoj volji i vašim željama radi opstanka na vlasti po bilo koju cijenu ovdje instalirate ljude koji, ponavljam, nisu dobili više od 250 glasova na prošlim izborima. Toliko o povjerenju građana pomenutom čovjeku kojega ćete vi danas ovdje sa većinom lagodno izabrati, jer se nikako ne osvrćete na želje i zahtjeve građana i na ono što građani hoće, a to je rad, red, čast, poštenje, odgovornost i sve ono što inače krasi sve građane Novog Pazara. Mi nećemo podržati Šerifa Marušića na ovu odgovornu funkciju, to je za nas uvreda, za građane ovo uvreda i iskreno se nadam da ćete u budućnosti na nekim novim izborima ili shvatiti da nemate nikakve koristi od pojedinaca i da će oni brzo shvatiti da su samo krpa u vašim rukama koja trenutačno potire vašu nesposobnost i želju da ostanete na vlasti kada dođu izbori i sastavljanje nekih novih lista za te ljude. Neće imati mjesta na vašim listama jer i oni i vi znate da oni ne mogu da dobiju više ni 250 glasova koliko su dobili na prošlim izborima za vlade. Budući da je poslovnikom Skupštine grada predviđeno biranje zamjenika predsjednika, to je drugog zamjenika predsjednika Skupštine grada na isti način kao i predsjednika Skupštine grada, da je tajnim glasanjem, pozivam predstavnike odborničkih grupa Vufeta Demčević, Đafera Bojevića i Slobodana Nedeljkovića da pristupe utvrđivanju ispunjenosti uslova za sprovođenje tajnog glasanja. Senada Leković. Sabina
Fuad Bačićenik, Sajma Ugljanin, Eledin Karizović, Sabogudin Ramić, Dr. Hanani Medinović, Alan Krahmetović, Fabrudin Đekić, Anola Spahić, Enes Delić, Dr. Mehmet Mujdragić, Anola Bošnjak, Safet Pronja, Dr. Kesuada Žara Abdagić, Sead Šačirović, Dr. Admir Mladović, Dr. Kanova Lukan Zoranić, Master Enver Bišova, Sead Rižović, Senad Rebrane i Ogos Đanković. Samo da konstatujem da su sednicu, nisu prisutni odbornici, odbornici SDA strane, uzimam komisiju za utvrđivanje rezultata tajnog glasanja da utvrdi tajno glasanje za izbor za drugog zamenika. Ja sam pogrešio za tebe. Rekao sam da sam visoko seo, ti je nije nego je neko drugi niskus. Ja uvaženi odbornici, od 47 glasačkih listića, uvaženi 26 glasačkih listića, 21 odbornik nije glasao. Za je glasalo 26. Hvala. Osjećam da je Šerif Mamukić izabran za drugog zamjenika predsjednika Skupštine Dragana Ivića. Čestitamo i izvolite da dođe ovdje listu. Pozivam sekretara da utvrdi prisutnost odbornika. Binasa Ćosović, Nedžad Bojević, Muslija Muslić, Izolda Budović, Fuad Batilović, Samir Šemcović, Nermin Dražanin, Dr. Mirsa Đerbek, Džafir Nurović, Kenan Duljić, nastavku sednice prisustuje 26 odbornika. Konstatujem da je odbornik Adil Muratović i Jonu Đanković da su odbornici sednicu. Sad ima... Nastavku sednice prisustvuje 26 odbornika, imamo kvorum za rad i odlučivanje i prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju članova školskog odbora osnovne škole Selakovac iz reda predstavnika lokalne samouprave. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za riječ? Zatvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je usvojeno ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, uzdržani i sljedeća tačka dnevnog reda je predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovne škole Selakovac iz reda predstavnika lokalne samouprave. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? Vidimo predaj dokumenta, ja rečem se.
Sljedeća tačka dnevnog reda, predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovne škole Selaković iz reda predstavnika lokalne samouprave. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za riječ, izvolite odbornik Mirza Bečić. Uvažena predsjednice, cijenjeni odbornici, članovi školskog odbora osnovne škole Selaković iz reda lokalne samouprave predlažu sljedeća imena: Pujić Ahmet, Šabotić Augin i Pojić Dešo. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda, predlog rješenja o razrješenju članova školskog odbora osnovna škola Osaonica iz reda predstavnika lokalne samouprave. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Zatvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda, predlog rješenja o imenovanju članova školskog odbora osnovna škola Osaonica iz reda predstavnika lokalne samouprave. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Izvolite, odbornik Mirza Cvetković. Za članove školskog odbora osnovne škole Osaonica iz reda lokalne samouprave predlažem treći kandidat: Elijah Lehetin, Filip Jolović i Jens Šojev. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda je predlog rješenja o izboru zamjenika gradskog javnog pravobranioca. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Izvolite, odbornik Mirza Bečić. Za zamjenika opštinskog gradskog pravobranioca predlažem kandidata Diplomira Rudarika gospodina Slavira Dražena. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Čestitamo. Sljedeća tačka dnevnog reda je predlog odluke o formiranju gradskog štaba za vanredne situacije grada Novog Pazara. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Ima li potrebe za izvestioce? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda, predlog odluke o gradskom pravobranilaštvu grada Novog Pazara. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Ima li potrebe za izvestioce? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i na glasanje. Ko je za? 26.
Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka je predlog odluke o davanju saglasnosti na pravilnik o radu javnog preduzeća Zavoda za urbanizam grada Novog Pazara. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za riječ? Da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 23. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda, prvog odluke o davanju saglasnosti na pojedinačni kolektivni ugovor javno-komunalnog preduzeća Gradski toplice Novi Pazar. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda, da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda, prijedlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o načinu i postupku ustanovljavanja prava službenosti postavljanja nadzemnih podzemnih instalacija na zemljištu javnoj svojini grada Novog Pazara. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda je prijedlog odluke davanja na korištenje montažnih objekata kuće za stanovanje. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda je prijedlog odluke o davanju saglasnosti na odluku nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana Novi Pazar i partner inicijative Ministarstva za rudarstvo i energetiku Republike Srbije za realizaciju projekta posticanje korištenja obnovljivih, ja ništa ne čujem, ja ne mogu, meni brate ne mogu da radim, posticanje korištenja obnovljivih izvora energije, razvoj tržišne biomase i prihvatanje inicijative za investiciju putem zajma za izgradnju postrojenja na biomasu. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda i da li se neko javlja za riječ? Pozoravam, ja ću prekinuti pa ako mi je sutra da se nastavi. Jasno, ne. Da li se neko javlja za riječ? Ne teram cirkus i upozoravam odbornika Muamera Bačevca da se ne obraća predsjednici Skupštine tako kao što se obraća. Predsjednica Skupštine. Dobro. Može. Izvolite. Molim vas da obezbedite mir i da se obratite svakom odborniku s poštovanjem, vi ste isto odbornik, i da se ovdje kaže molim uvažne odbornike za mir u Skupštini. Apsolutno se slažem sa vama da je neophodno da radimo u najboljim uslovima. Vi ste ti koji obezbeđujete mir ovdje. Kvalitetnim odnosom prema odbornicima tražim od vas to da odradite. Također isto ja tražim i od vas, odborniče Muamere Bačevac, da se obraćate prema meni sa poštovanjem, kao i ja što se prema vama svima obraćam. Ja se vam prema svima obraćam, ali ne mogu sebe da čujem. Da li se neko javlja za riječ? Izvolite, gradonačelnik dr. Mehova Mutić. Uvažena predsjednice, poštovani odbornici, dobro je da se u ovom trenutku pojasni projekat kom ćete sad glasati, iako smo više puta o tome pričali. To je jedan veliki projekat koji će grad Novi Pazar da dobije od strane Nemačke Republike kroz projekat KfW-a. Reč je o velikom projektu vrednom oko 15 miliona eura koji će grad Novi Pazar dobiti kako bi mogli toplanu koja trenutno radi na mazut da prevede na rad sa biomasom. Reč je o pomoći koju će naša toplana dobiti i kroz uštedu koju će
toplana napraviti, a reč je o velikoj uštedi, doći će do i bolje grijanja i jeftinije grijanja za građane, tako da mislimo da od 2015. godine počinje realizacija projekta. Mi danas usvajamo da gradska toplana u Novom Pazaru uđe u ovaj program, jer samo 5 gradova iz Srbije je dobilo mogućnost da učestvuje u ovom programu. To je još jedan dokaz da grad Novi Pazar i u ovom slučaju naše javno preduzeće gradska toplana ispunjavaju sve uslovi i normative koji su potrebni za dobijanje evropskih para. Mi smo pre toga dobili 1 milion evra granta, grant je u stvari poklon od Nemačke republike, da se toplovod ove godine promeni u Novom Pazaru, i samo po tom osnovu je reč o velikoj uštedi, jer su oni gubili skoro 70 kubnih metara vode dnevno, to je 70.000 litara vode dnevno, a sad je negde to oko 3 metra kubna. Ta hladna voda je morala iz vodovodnog sistema da se uzima, umesto da građani koriste za svoje potrebe vodu, dopunjavana je voda u sistem grejanja, onda je moralo da se troši mnogo energenta, u ovom slučaju mazuta, i struje, da se ta hladna voda koja se dopunjavala svakog dana, zato što je curela voda na sve strane, zagreje. Znači, dvostruka, odnosno praktično trostruka ušteda i na vodi, i na struji, i na energentu, negde oko 90 tona mazuta, a tu je i direktor pa će potvrditi, samo u ovoj grejnoj sezoni će doći do uštede zato što je realizovan ovaj projekat promene toplovode. Nešto što je takođe pozitivno, da promenom menadžmenta u gradskoj toplani od pre otprilike 2 godine došlo je do stabilizacije rada javnog preduzeća, i od jednog preduzeća koje je beležilo svakog dana gubitke, dobijamo preduzeće koje je sad već stabilno i nadamo se već da sad počinju da posluju pozitivno. Građani grada Novog Pazara mogu da budu svedoci da je sad ove godine i prošle godine praktično grejanje apsolutno stabilno, mnogo bolje, i evo praktično nemamo nikakvo više problema ni sa dobijanjem energenata, ni sa naplatom, nemaju više probleme, nemaju probleme ni sa gubicima, i reč je o stabilizaciji. A ovaj projekat koji vi danas usvajate govori o tome da se razmišlja i o budućnosti i u ovom slučaju i o ekologiji, jer biomasa je mnogo bolja nego što je sad bilo grejanje na mazut. Centralna toplana koja se nalazi u centru grada će u narednom periodu, kad se ova toplana izgradi, biti pretvorena za centar za gaz, jer mi planiramo da gaz dođe na Novi Pazar. Hvala. Da li se još neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržani? Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda, predlog odluke o davanju saglasnosti na upotrebu imena grada Novog Pazara u nazivu Udruženja sportskih novinara. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda je predlog rešenja o razrešenju VD direktora Doma zdravlja Novi Pazar. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda je predlog rešenja o imenovanju VD direktora Doma zdravlja Novi Pazar. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda i stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo. Sljedeća tačka dnevnog reda je predlog rešenja o razrešenju predsjednika nadzornog odbora Doma zdravlja Novi Pazar. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za riječ? Zaključujem raspravu po ovoj tački dnevnog reda
I stavljam na glasanje. Ko je za? 26. Protiv? Nema. Uzdržani? Nema. Konstatujem da je usvojena ova tačka dnevnog reda sa 26 glasova za, protiv i uzdržani nije bilo.